Dobro večer, gledate Dnevnik federalne televizije. Ovo su vijesti dana. Željka Cvijanović je zvanično preuzela funkciju predsjednice Republike Srpske. Predsjedavajući vijeća ministara na radnom sastanku u Beču sa austrijskim kancelarom i premijerima zemalja jugoistočne Europe. Vijeće za vanjske poslove Europske unije o Bosni i Hercegovini, što prije implementirati izborne rezultate. Narednih 18 mjeseci izmjena režima saobraćaja na dionici Zenica-Nemila zbog sanacije tunela Vranduk 2 i mostova na rijeci Bosni. U Banja Luci je održana konstituirajuća sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Na sjednici su zakletvu položili novoizabrani predsjednik RS-a, predsjednik i potpredsjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Sjednicu je pratila kolegica Lejla Džin. Lejla, dobra ti večer i evo reci nam ko čini novo rukovodstvo Republike Srpske. Republika Srpska od danas definitivno ima i stabilnu parlamentarnu većinu. Rukovodstvo će svakako činiti SNSD zajedno sa svojim koalicionim partnerima i to sa DNS-om, Socijalističkom partijom, Ujedinjenom Srpskom, nekada ljutim protivnikom režima Milorada Dodika, NDP, ali i grupa okupljena oko Obrena Petrovića. Opoziciju će svakako činiti SDS, ali i PDP sa 9 poslanika. Naime, danas je DNS ovdje u Narodnoj skupštini Republike Srpske predložio 2 svoja kandidata za predsjednika parlamenta, ali je sa 51 glasom za, 29 protiv, a niko nije bio suzdržan, izabran Nedeljko Čubrilović. Upravo iz tih razloga oglasilo se i rukovodstvo te stranke koji su tražili da već sutra se sazove hitna sjednica rukovodstva u vezi sa izglasavanjem Nedeljka Čubrilovića za predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske. Više detalja u prilogu kolege Miše Vidovića. Konstitutivna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske počela intoniranjem himne Bosne i Hercegovine, a poslije uslijedila himna Republike Srpske. A Milorad Dodik, novoizabrani član predsjedništva Bosne i Hercegovine, kako je ranije najavljivao, svečanu zakletvu položio je prvo pred poslanicima entitetskog parlamenta. Podsjećamo, Dodik bi sutra u Sarajevu kao novi član državnog predsjedništva trebao položiti svečanu zakletvu. I nijedna moja odluka i odluka, nadam se, svih u zajedničkim institucijama neće biti bez koordinacije i saglasnosti sa institucijama Republike Srpske. Zato sam i smatrao da zakletvu o svojoj odgovornosti za rad u predsjedništvu Bosne i Hercegovine treba prije svega da položim ovdje, pred izabranim predstavnicima naroda koji žive ovdje u Republici Srpskoj. Rekao je Dodik da će Dejtonski sporazum biti osnovica njegovog rada, ali da će učiniti sve da poštuje i primjenjuje Ustav Bosne i Hercegovine. U obraćanju je optužio visoke predstavnike u Bosni i Hercegovini jer su, kako je kazao, uvijek napadali Republiku Srpsku. Ja ću se zalagati za što skorije zatvaranje kancelarije visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovini, koji je između ostalog flagrantno kršio međunarodno pravo, izlazio iz okvira nadležnosti koje su mu date i počinio niz krivičnih djela u kontinuitetu. Svečanu zakletvu položili su i potpredsjednici Republike Srpske, kao i novoizabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Pogotovo zato što je za Republiku Srpsku važno da ostvarimo konkretnu vezu, dobro razumijevanje, saradnju, usaglašavanje, koordinaciju između naših republičkih institucija i naših predstavnika na nivou BiH, odnosno zajedničkih organa. Nedeljko Čubrilović iz Demokratskog narodnog saveza izabran je za predsjednika parlamenta, iako je njegova politička partija kao jednog od kandidata predložila Duška Ivića. Inače, novo izabrani poslanici imaju različita očekivanja u naredne 4 godine. Ja ću se truditi da ovim tiranima i u skupštini i van skupštine stanem navrati da ove 2 do 4 godine skrušim ovaj nakaradni sistem. Ja nikad neću nikad smatrati legitimni ni predsjednicu Željku Cvijanović i Milorada Dodika. Da ću sve od sebe da napravim bolji život u Republici Srpskoj, da zaustavimo odlazak mladih. Mi trebamo i bilo bi dobro da damo svoj doprinos u radu i kvalitetu izvršne vlasti u Republici Srpskoj, pa ćemo evo vidjeti, pred nama je, jer činjenica je da bi možda na taj način, ne možda nego sigurno, daleko više mogli pomoći povratnike na prostor entiteta Republika Srpska. Podsjećamo, novoizabrana entitetska predsjednica ranije najavila da će Radovan Višković biti SNSD-ov mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske.
Republika Srpska prva će imati formirani zakonodavnu vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Sutra ujutru u 10 časova novoizabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović u Palati Republike zvanično će predstaviti Radovana Viškovića za mandatara. Nastavak zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske očekuje se već u naredni utorak. Ukoliko nema više pitanja, to bi bilo sve za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Lejla, hvala za ovo uključenje. Kolegica Lejla Džin iz Banja Luke izvijestila o novoj strukturi vlasti u Republici Srpskoj. Nastavljeni su i pregovori o formiranju vlasti u kantonu Sarajevo. Naime, 6 stranaka na trećoj rundi pregovora verifikovalo je 300 mjera koje će biti prioritet djelovanja ukoliko uspiju formirati kantonalnu vlast. I na današnjim pregovorima nije bilo govora o podjeli resora, ali bi i to pitanje uskoro moglo doći na dnevni red. Nije bilo govora o kakvim se mjerama konkretno radi, te će one javnosti biti saopćene kada ovi koalicioni partneri zvanično stave potpis na sporazum o saradnji u formiranju vlasti u kantonu Sarajevo. Tvrde, mnogo se radi i novu vladu kanton Sarajevo mogao bi dobiti već u decembru, a uskoro će ove stranke krenuti i u razgovore oko podjele resora. Aktivnosti se značajno ubrzavaju. Znači, naredni dani radit će se značajno brže nego prethodni kad smo radili na dokumentima. Sada kada počnemo govoriti o resorima, o nekim personalnim rješenjima, bit ćete obavješteni. Koncept u kojem nam okolnosti diktiraju, pa i naša naravno dobra volja diktira da se takav proces završi što prije, ipak vodimo računa da u toj nekoj žurbi o formiranju vlasti ne napravimo neki suštinski loš korak. A to bi značilo da nekad tamo do možda kraja prve sedmice decembra ili 10. decembra imamo već formiranu vlast u kantonu Sarajevu sa rukovodstvom i novom vladom. Komentirajući sutrašnji sastanak lidera SDA i SDP-a Bakira Izetbegovića i Nermina Nikšića, iz SDP-a su kazali da je riječ o čisto protokolarnom susretu, a iz DF-a su demantirali navode da će uopće učestvovati u pregovorima. Kurtoazno je odazvati se na zvančan formalni poziv i saopštiti određene stvari i ponavljam, ovo su naši partneri politički, SDA nije naš politički partner. Za razliku od kolege Mašića koji je rekao da im SDA nije prirodni partner, u ime DF-a mogu reći da ni SDA, ni HDZ, ni SNSD nisu prirodni partneri Demokratske fronte i mi sutra nećemo razgovarati sa SDA. Učesnici sastanka komentirali su i činjenicu da su neki od ovih 6 stranaka imali vrlo malo glasova, a da učestvuju u pregovorima i da bi mogli činiti vlast u kantonu Sarajevo, a da u pregovorima nema onih s najvećim brojem glasova i mandata. Kažu, to je najobičnija računica koja je praksa u demokratskim zemljama. Ja ne znam kako je više 11 ili 10 do 24, pa morat ću malo pitati komšinicu koja predaje matematiku, možda sam taj čas preskočio. 6 stranaka dogovorilo se da na sutrašnjoj hitnoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo podrže budžet za 2019. godinu, ali samo zato jer je riječ o nacrtu i radit će se na njegovoj korekciji kroz javnu raspravu. Naredni sastanak šestorke mogao bi se održati već u petak, a domaćin je Nezavisna bosansko-hercegovačka lista. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je nakon sjednice glavnih tijela te stranke u Mostaru kako se nada da će novi saziv Vijeća ministara Bosne i Hercegovine biti uspostavljen do kraja godine, te da kada je riječ o provedbi izbornih rezultata, problem vidi jedino u formiranju Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Govoreći o mogućim partnerima za formiranje vlasti na federalnom, ali i državnom nivou, u HDZ-u BiH su stava da u obzir dolaze samo oni koji su opredjeljeni za reformski put zemlje, koji uključuje i izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ko HDZ u BiH želi biti partner u vlasti, poručuje predsjednik te stranke Dragan Čović, morat će jasno i vjerodostojno potvrditi opredjeljenje da se mogućnost u kojoj jedan narod drugome bira predstavnike ne smije pretvoriti u stvarnu potrebu da to neko uradi. Ovaj put to Bošnjaci uradili, kako reče kolega Izetbegović, ja sam naljutio nekoga pa mi je taj odgovorio. Ne do Boga, ako bi se svak ljutio u ovoj državi, kako bi sve mogli odgovora imati ako nemamo ustavne zaštite, zakonske zaštite. No s Bakirom Izetbegovićem, predsjednikom SDA, Čović namjerava u uspostavi vlasti razgovarati već u ovoj sedmici. S Fahrudinom Radončićem već se sastao jer je, kaže, na sastanku s Miloradom Dodikom preuzeo na sebe obavezu da među Bošnjacima pronađe partnera kako bi prije zakazivanja sjednice Zastupničkog doma državnog parlamenta imali kolegi tog doma. Zastoje u formiranju vlasti Čović ne vidi nigdje osim u jednom slučaju. Ono gdje vidim problem, to je taj Dom naroda, uspostava onih elemenata koji se vežu za Dom naroda, obzirom da ta praznina postoji, da igre
i pritisci, jezik koji se koristi oko tih pritisaka ostaje na razini jezika iz kampanje kod nekih ljudi, nekih stranaka, nekih pojedinaca, šta god to značilo. Federalni dom naroda, odnosno izmjene izbornog zakona BiH koje se na taj dio odnose, a s ciljem zaštite legitimnog predstavljanja, poručio je Čović, bit će jedino ograničenje pri odabiru koalicionog partnera. Ko će na Megdan Čoviću i Dodiku, na jedinstvo stranaka u federaciji, na terenu, kombinatorika, isključivost, želje i lične ambicije? Za mrežu govore Izetbegović, Radončić, Nikšić, Kojović, Konaković. U domu za stara i iznemogla lica, misteriozni nestanak štićenika, mobing, krađa, borba za fotelju, tužilaštvo i inspekcija izuzeli dokumentaciju. Kriminal, rastrošnost, nepotizam, samostalni sindikat Bosne i Hercegovine u više dijelova. Magazin Mreža gledajte odmah nakon Dnevnika 2. Predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić prisustvovao je u Beču radnom sastanku koji organizuje austrijski kancelar Sebastian Kurz sa premijerima država jugoistočne Europe. Sastanku su prisustvovali i premijeri Albanije, Crne Gore, Srbije i Kosova, ministar ekonomije Makedonije te evropski komesari Johannes Hahn i Maria Gabriel. Teme sastanka su bile regionalna saradnja evropske perspektive Zapadnog Balkana, ali i bilateralna pitanja i bilateralni konflikti. Austrija snažno podržava zemlje Zapadnog Balkana na njihovom putu ka Evropskoj uniji. Poruka je austrijskog kancelara nakon radnog doručka sa premijerima zemalja Zapadnog Balkana. Fokus je bio na tri pitanja: put ka Evropskoj uniji, neophodna regionalna saradnja i rješavanje bilateralnih sukoba. Mi imamo snažne istorijske, ekonomske, političke, kulturološke i ljudske veze i mislimo da će Europska unija biti cjelovita samo kada njen dio postanu i zemlje Zapadnog Balkana. Iz tog razloga mi podržavamo zemlje Zapadnog Balkana na njihovom putu ka Uniji i imamo poseban fokus na taj region tokom našeg predsjedanja u Europskoj uniji. Razgovarano je i o unapređenju u oblasti regionalne ekonomije kao prvom koraku ka integraciji na jedinstveno tržište Evropske unije. Važno je povećati interregionalnu količinu trgovine i mogli smo vidjeti po prvi put od 2016. 2017. godine blagi porast koji je obećavajući. U posljednjih 10 godina ta količina trgovinske razmjene tih šest zemalja sa Europskom unijom se udvostručila do 46 milijardi eura i to pokazuje na postojeći potencijal. Govoreći o bilateralnoj saradnji, predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić ukazao je na potrebu da se evidentirani izazovi uspješnoj bilateralnoj i regionalnoj saradnji moraju prevaziti kroz poštivanje već zaključenih sporazuma i prihvaćenih obaveza. Naglasio je da je Bosna i Hercegovina i dalje snažno privržena integraciji u Evropsku uniju. Mogu kazati da smo danas imali jedan konstruktivan razgovor i da je prema mom mišljenju jedna od najvažnijih poruka koju smo čuli na ovom sastanku da su vrata Europske unije otvorena za region Zapadnog Balkana i ono što je za mene najvažnije jeste da su vrata Europske unije i dalje otvorena za moju zemlju Bosnu i Hercegovinu. Srbijanska premijerka istakla je da je u regionalnoj saradnji postoje problemi, a kao primjer je navela uvođenje kosovskih carina na robu iz Srbije. Moram reći da smo, nažalost, vidjeli bolje dane kada se radi o regionalnoj saradnji. U posljednje dvije sedmice vidimo da institucije u Prištini krše CEFTA sporazum nametanjem tarifa od 10% na robu i usluge iz Srbije. Što se tiče bilateralnih nesuglasica u našoj zemlji, nas, naša dva susjeda, ne tretiraju jednako već nekoliko godina, Srbija i Bosna. Niti jedan kamion, kompanija, roba ili proizvod iz Kosova ne može proći kroz Srbiju bilo koju drugu ekonomiju zbog bestarifnih barijera. Albanski premijer istakao je posvećenost regionalnoj saradnji, ističući da su zemlje Zapadnog Balkana suočene sa izazovima u toj oblasti. Siguran sam da ćemo biti sposobni da prevaziđemo te probleme i da ćemo moći dati našem narodu ono što zaslužuju. Kancelar Kurz pozvao je učesnike sastanka na fokusiranje na postojeće obaveze i na predstavljanje novih zajedničkih projekata od Zapadno-Balkanske šestorke, koje će posticati regionalnu saradnju, posebno u onim segmentima za koje već postoji dogovoreno finansiranje. Vijeće za vanjske poslove Evropske unije je na sastanku u Briselu na zahtjev Hrvatske raspravljalo o situaciji u Bosni i Hercegovini. Hrvatska ministrica vanjskih i evropskih poslova Marija Pejčinović-Burić upoznala je evropske kolege o, kako je navedeno, Hrvatskoj zabrinutošću oko položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini, odnosno njihovog legitimnog predstavljanja u tijelima vlasti na svim nivoima. Iznoseći zaključke sa sastanka, visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federica
Mogherini rekla je da su ministri vanjskih poslova zemalja članica Evropske unije bili u potpunosti saglasni da se Unija u narednom periodu treba više posvetiti Bosni i Hercegovini i obaviti intenzivne razgovore sa liderima naše zemlje. Tri glavne poruke koje dijele ministri su poziv da se formira vlada što je prije moguće sada kada su izborni rezultati ozvaničeni. Drugo je 100%-ni fokus na reformsku agendu. To je ono što građani Bosne i Hercegovine, posebno mladi, žele vidjeti i to je povezano sa evropskom perspektivom zemlje. Sljedeći mjeseci će biti od ključnog značaja u tom smislu, ali tu je i reforma izbornog zakona i rješavanje zabrinutosti koje postoje o tom pitanju. Vijeće ministara Evropske unije odobrilo je nacrt sporazuma o svim aspektima povlačenja Velike Britanije iz Evropske unije. Glavni evropski pregovarač za Brexit, Michel Barnier, rekao je da je zadovoljan jer su ministri podržali cijeli paket. Finalni tekst o budućim odnosima Brisela i Londona bit će usvojen na samitu lidera Evropske unije 25. novembra. 27 država članica Evropske unije podržava sporazum o istupanju Velike Britanije iz Unije, naveo je nakon sastanka ministara vanjskih poslova glavni pregovarač Evropske unije u razgovorima o Brexitu, Michel Barnier. Postignut je kompromisni dogovor o svim aspektima povlačenja Britanije iz Evropske unije, što podrazumijeva osiguravanje prava građana Evropske unije u Britaniji i obratno, ali i sporazum o financijskom poravnavanju, upravljanju i geografskim indikacijama. Što se tiče evropske strane, još moramo odlučiti o unutrašnjim procedurama Unije za dogovor o produženju tranzicije, ali globalno govoreći ovaj sporazum je pravedan i balansiran. Pronašli smo kompromis da izbjegnemo snažne granične kontrole između Irske i Sjeverne Irske. Sada moramo pokazati da je ovaj sporazum najbolji mogući. Ne može bolje za ovaj ludi Brexit. Siguran sam da ćemo uvjeriti one u Velikoj Britaniji koji žele da ostvarimo rezultat. Pristup je sada na stolu i moramo ga učiniti konkretnim na obje strane. U Briselu će u nedjelju biti održan vanredni samit šefova država i vlada posvećen Brexitu, na kom će biti prisutna i britanska premijerka Theresa May, koja se u zemlji suočava sa snažnim protivljenjem sporazumu. Pred nama je napeta sedmica pregovora uoči sastanka posebnog Evropskog vijeća. Očekujem da doradimo pune i konačne detalje okvira koji će biti osnova našeg budućeg odnosa. Uvjerena sam da možemo postići dogovor na sastanku vijeća i da ću ga moći vratiti u parlament. May se i dalje trudi uvjeriti parlamentarne zastupnike da je nacrt sporazuma o Brexitu koji je ispregovarala s Evropskom unijom dobar, te da ga trebaju potvrditi. Premijerka se zbog sporazuma suočava sa mogućnošću izglasavanja nepovjerenja. Da bi postupak bio pokrenut, potrebno je 48 zahtjeva zastupnika iz njene konzervativne stranke. Prema tvrdnjama britanskih medija, nedostaje još 6. Ruski predsjednik Vladimir Putin i turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan u Istanbulu su učestvovali na ceremoniji obilježavanja kompletiranja ključne faze gasovoda Turski tok. Riječ je o dva podvodna kraka koja će prenositi prirodni gas iz Rusije za Tursku. Putin je naglasio da je projekat pokazao efikasnost interakcije Rusije i Turske u rješavanju najsloženijih problema i da gasovod nije usmjeren ni protiv koga. Kada oba kraka gasovoda budu završena, ruskim gasom će se preko Turske snabdijevati evropsko tržište. Na svjetskim tržištima cijene nafte pale su i prošle sedmice, skliznuvši tako na najniži nivo u više mjeseci. Na londonskom tržištu cijena barela pala je na 66,76 dolara, dok je na američkom barel pojeftinio na 56,46 dolara. Analitičari ističu da su u proteklih 6 sedmica cijene nafte pale više od 20%, jer najveći svjetski proizvođači povećavaju proizvodnju kako bi nadoknadili iransku ponudu na tržištu. Osim toga, svi posljednji podaci upućuju na usporavanje rasta najvećih svjetskih ekonomija. Cijene goriva s druge strane na benzinskim pumpama u Bosni i Hercegovini nisu u skladu sa kretanjima na svjetskom tržištu. Iako je došlo do sniženja nabavnih cijena goriva iz rafinerija, većih pojeftinjenja na BH pumpama nema. Prije desetak dana došlo je do pojeftinjenja goriva u Federaciji za 5, a u Republici Srpskoj za 7 pfeninga, što je neznatno. Međutim, postavlja se pitanje koliko je realno da cijene nafte budu još niže. Barel nafte na svjetskom tržištu pao je za 20 dolara, a distributerima nafte u BiH to nije signal za pojeftinjenje goriva, bar ne za više od 5 feninga po litru. Veoma su pažljivi kada je u pitanju smanjenje cijena nafte. Neki to pravdaju postojanjem starih zaliha. Država je mogla već sada
smanjiti akcizu za 15 fininga, to je sa PDV-om 18. Isto tako distributeri su sigurno trebali barem za isti iznos smanjiti cijenu obzirom na ovaj pad na svjetskom tržištu, tako da je to onda realno da je cijena goriva trebala za nekih minimalno 30 fininga da pojeftini. Gorivo u RS-u jeftinije je za 7 feninga. U Federalnom ministarstvu trgovine tvrde distributeri u federaciji najvećim dijelom su naslonjeni na nabavku goriva iz Luke Ploče, koja je nedavno pretrpjela havariju zbog udara tankera u pristanište. Zato su distributeri tražili alternativna rješenja, što je uticalo na povećanje cijena distribucije. Snabdijevanje se vršilo iz rafinerija u Kopru, Rijeci i Sisku i to po skupljoj cijeni, a rafinerijska cijena ne prati trend pada sirove nafte. Nabavne rafinerijskih cijena uključivanjem terminala Ploče u djelomičnu funkciju došlo je do pada rafinerijskih cijena. Po našim informacijama već su počele pristizati prve prijave za pojeftinjenje i imamo drugo pojeftinjenje u nizu zadnjih nekoliko dana. Neslužbeno pristiglo je oko 450 prijava za pojeftinjenje od 5 feninga. Cijene na benzinskim pumpama se formiraju slobodno, što znači da trenutno država ne može ograničiti maloprodajne cijene. To upućuje na činjenicu da se radi o monopoliziranju tržišta nafte i naftnih derivata u BiH s jedne strane, da se možda čak radi o ljudima koji pokušavaju zadržati tu cijenu na nivou koji postoji. Iz Federalnog ministarstva trgovine potvrdili su da će u narednom periodu doći do novih pojeftinjenja, ali još nije poznato za koliko feninga. Zbog sanacije tunela Vranduk 2 i mostova na rijeci Bosni izmijenjeni režim saobraćaja na dionici Zenica-Nemila na magistralnoj cesti M17. Iz smjera Zenice prema Nemili koristi se magistralna cesta, dok se od Nemile prema Zenici koristi regionalna cesta. Novi režim saobraćaja bit će na snazi narednih 18 mjeseci. Promjena režima saobraćaja zbog sanacije tunela Vranduk i mostova na rijeci Bosni izazvala je veliko nezadovoljstvo žitelja 13 mjesnih zajednica u okruženju magistralne i regionalne ceste. Tvrde, investitor javno preduzeće Ceste Federacije i izvođači radova nisu na odgovarajući način obavili pripreme za ovaj posao. Onemogućena im je komunikacija sa Zenicom, ugrožena sigurnost učesnika u saobraćaju, posebno pješaka. To će biti katastrofa. Mi ćemo biti isto u zatvor. Tražili smo da nam iole omoguće put da mi možemo prolaziti normalno svojim putom kojim prolazimo stotine godina. Iz Direkcije Cesta Federacije, koja je za ovaj projekt osigurala 18 miliona maraka, tvrde suprotno. Sve je, navode, dogovoreno sa predstavnicima lokalne zajednice. Javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine uvažilo sve zahtjeve lokalne zajednice i oni će biti realizirani prema planiranoj dinamici realizacije projekta uz poštovanje zakonske regulative. Ništa se neće raditi bez odobrenja i saglasnosti nadležnih institucija. Dogovora se niko ne pridržava, a upitno je i odobrenje za preusmjeravanje saobraćaja sa magistralne na regionalnu cestu koje je izdalo nadležno federalno ministarstvo. Na regionalnoj cesti nadležna je kantonalna direkcija za ceste s kojom smo mi imali sporazum da bez saglasnosti lokalne zajednice ne može se izdati bilo kakvo odobrenje za radove. Narod sad šuti, a kad narod šuti nešto će se desiti, a najvjerovatnije da ćemo morati izići i blokirati tu cestu, pa neće ići niko nigdje. Predviđeno je da radovi na dionici Zenica-Nemila magistralne ceste M17 traju narednih 18 mjeseci i bez radova život uz jednu od najfrekventnijih saobraćajnica u našoj zemlji za žitelje okolnih naselja graniči sa vanrednom situacijom. Aluminij DD Mostar zvanično se nalazi u financijskoj konsolidaciji, a društvo od danas ima otvoren poseban račun za obavljanje transakcija zaštićen od bilo kakvih blokada. Pri kraju je revizija poslovanja društva, uprava pregovara sa elektroprivredom HZHB o reprogramu starog duga za struju od 184 miliona maraka. No stanje je i dalje veoma teško, upozorava tako vršilac dužnosti direktora društva Dražen Panđa. Mi u ovome momentu nismo riješili nabavku električne energije i ono što trenutno nabavljamo to je avansno dan za dan. Zadnjih 15 dana nalazimo se u režimu da svaki dan moramo platiti električnu energiju za sutra dan. To je ekstreman rizik koji jednostavno dovodi nas u situaciju da ne znamo hoćemo živjeti još 24 ili 48 sati jer nikad ne znamo kolika će struja biti za naredna dva dana.
A predstavnici kluba novinara Banja Luka prije početka sjednice Narodne skupštine Republike Srpske podijelili su kolegama, zastupnicima, ministrima i gostima bedževe sa natpisom Stop nasilju nad novinarima. Razlog su učestali napadi na novinare u našoj zemlji. Zastupnike su pozvali da po hitnom postupku usvoje izmjene zakona o krivičnom postupku kojim bi se napad na novinare tretirao kao napad na službenu osobu. Podsjećam da je samo u Bosni i Hercegovini za posljednje dvije godine bio jedan pokušaj ubistva novinara Vladimira Kovačevića, 11 fizičkih napada i 13 eksplicitnih prijetnji smrću. Nije samo napad na njegovo fizičko ili psihičko dostojanstvo i stanje, to je napad na demokratske vrijednosti ovog društva, na slobodu izražavanja i mislimo da to svi organi vlasti moraju da zaštite. Putujuća izložba pod nazivom Nakon velikog rata Nova Evropa 1918-1923 otvorena je danas u kinu Cinema City i na Trgu djece Sarajeva. Producira je Evropska mreža za sjećanje i solidarnost uz EU Infocentar i ambasadu Republike Poljske u našoj zemlji. U saradnji sa historičarima iz više od 10 zemalja, izložba je premijerno postavljena u Poljskoj u oktobru tekuće godine. The exhibition is... Cilj ove izložbe je da prikažemo događaje Prvog svjetskog rata kao i prvih 5 godina nakon završetka rata, događaje i njihove posljedice. Također želimo Evropljanima prikazati kakva su sjećanja iz tog perioda kada se gradila nova Evropa i tu vidimo najviše razlika među nama jer su ta sjećanja različita kod svih. Preko 200 arhivskih i multimedijalnih materijala sa fotografijama, filmovima, mapama i pričama ljudi koji su tada živjeli predstavljaju složenu i dosljednu sliku Evrope, uspostavljenu na centralno-istočnom dijelu kontinenta. Predstavljamo različite teme, govorimo o onim veoma negativnim poput rata, razaranja i gubitka, ali i onim pozitivnim kao što su napredak, modernizacija, arhitektura, umjetnost i prava žena. Izložba je važna jer pokazuje na koji način demokratije se mogu pretvoriti u autokratske ili čak totalitarne režime. Cilj ove interaktivne izložbe je da se prikažu društveno-političke promjene i predstave različita nacionalna sjećanja, te njihov uticaj na trenutne političke tokove. Grad Sarajevo će i ove godine biti novogodišnji centar regije Zapadnog Balkana. Poručeno je to iz Zagreba gdje se gradonačelnik Abdulah Skaka sastao sa gradonačelnikom Zagreba Milanom Bandićem, kao i Harijem Matahariem koji će građane uvesti u novogodišnju noć. Predstavili su ovogodišnji program na otvorenom gdje će nastup Harija Mataharija biti vrhunac trodnevnog programa, a u kojem će pored mladih muzičara grupe Music Art učestvovati i Bomba i Štampa. Naše nastojanje i naše ambicije da od grada Sarajeva napravimo centar regije, evo, pokazuju se kao realnim. Mi imamo iza sebe dva vrhunski organizirana dočeka nove godine. Ovo je treći sa našim Harijem Mataharijem. Ljudi iz Bosne i Hercegovine, Bosanci i Hercegovci su drugi po broju dolazaka za vrijeme adventa. Od 1.11. negdje do 10.1. u Zagreb nakon Talijana. Pa zašto i ne bi Zagrebčani pohodili advent sarajevski? Ovom informacijom završavamo večerašnji dnevnik. U nastavku sportske novosti Lemana Rašić. Hvala što ste bili s nama. Doviđenje.